Dramski program Radija Bosne i Hercegovine objavljuje konkurs za originalnu radiodramu svih žanrova na bosanskom, hrvatskom i srpskom jeziku. Stručni žiri će dodijeliti tri nagrade, 1500, 1000 i 700 konvertibilnih maraka, u koje je uključeno pravo snimanja i emitovanja djela. Pravo učešća na konkursu imaju svi građani Bosne i Hercegovine. Konkurs je anoniman. Radove potpisane šifrom slati u tri primjerka. U posebnoj koverti dostaviti rješenje šifre. Tekstovi moraju imati najmanje 25 stranica kucanog teksta, odnosno 25.000 karaktera. Konkurs je otvoren do 15. aprila 2013. godine. Radove slati na adresu Dramski program Radija Bosne i Hercegovine. Za konkurs, Bulevar Meše Selimovića 12, 71.000 Sarajevo.